Dobar dan, poštovani gledoci. Pratite vesti na srpskom jeziku javnog servisa Televizije Kosova. Premijer Kosova Abdullah Hoti sazvao je danas forum lidera, sastanak političkih stranaka, na kom ih je informisao sastanku sa Aleksandrom Vučićem od prošlog četvrtka i razgovora o nastavku dijaloga. Na sastanak nisu došli predstavnici dve najveće opozicione partije, DPK i Pokret samoopredeljenje, dok nema izveštaja o prisustvu Srpske liste. Sastanku su prisustvovali predstavnici DSK, ABK, NISME i ANK. Hoti je nakon sastanka izjavio da su svi predstavnici političkih stranaka zastupljeni na ovom forumu dali punu podršku procesu političkog dijaloga sa Srbijom. Funkcioner Demokratskog saveza Kosova, Skender Hisen, imenovan je za koordinatora u dijalogu sa Beogradom, potvrđeno iz kosovske vlade. Na osnovu platforme za dijalog sa Beogradom, a u znak podrške kosovskoj vladi od 1. jula 2020. godine, u cilju organizovanja i koordinacije institucionalnih međunarodnih procesa, premijer Abdullah Hoti imenovao je Skendera Hisenija za državnog koordinatora za dijalog, saopšteno iz kancelarije premijera. Kosovski premijer Abdullah Hoti najavio da će u četvrtak biti nastavljen dijalog u Briselu i da će Prištinu predstavljati koordinator. Institut za javno zdravlje u Prištini objavio je da je na Kosovu od posledica COVID-19 preminulo još 5 osoba, a da je infekcija potvrđena kod 168 osoba, čime se broj zaraženih popeo na 6045 osoba od početka epidemije. Na Kosovu je od posledica COVID-19 do sada preminulo 144 osoba. Preminule osobe, navodi iz instituta, imale su i druge prateće bolesti. Od izbijanja epidemije u Prištini su obradili 31.956 sumnjivih uzoraka na virus SARS-CoV-2. Među novoinficiranim slučajevima najviše ih je iz Prištine. A u Srbiji je prema poslednjim podacima registrovano još 352 zaraženih koronavirusom. Preminulo je 9 pacijenata, a na respiratorima se nalazi 198 osoba. U srpskim sredinama na Kosovu registrovano je 6 novoobolelih i 40 oporavljenih od COVID-19, saopštio je danas specijalista epidemiologije iz Severno-Mitrovačkog zavoda za javno zdravlje dr. Aleksandar Antonijević. Od 6 novoobolelih u srpskim sredinama su sa prebivalištem u Mitrovici, Leposaviću i Zubinom Potuku. Južno od reke Ibar nije registrovan ni jedan novooboleli, a od početka epidemije do danas zabeležen je 131 slučaj zaraze. Na severu Kosova zaražen je 31 zdravstveni radnik, a od tog broja 6 je zaposleno u Zavodu za javno zdravlje u Severnoj Mitrovici. Od 15 lica sa simptomima bolesti potvrđeno je 6 slučajeva zaraze. Rezultati 46 testiranih lica pokazali su da je 40 njih ozdravilo. Uglavnom su zdravstveni radnici oni koji su se oporavili od ove bolesti, kazao je dr. Antonijević. U drugom talasu koronavirusom je zaraženo 15 dece i 4 trudnice, dodao je. Trenutno je u srpskim sredinama na Kosovu aktivno 455 slučajeva. Hospitalizovano je ukupno 119 lica, kod kojih je potvrđen pozitivan PCR test. Od toga u zdravstvenom centru u Severnoj Mitrovici hospitalizovano je 109 lica. U KBC Dragiša Mišović smeštena su 3 pacijenta, u klinički centar Kragujevac 2, u klinički centar Niš 4 i u klinički centar Srbije 1 lice. U samoizolaciji se nalazi ukupno 338 lica. Od 12. marta do danas u srpskim sredinama na Kosovu testirano je ukupno 2941 lice, a 637 je pozitivno na koronavirus. Od 18. juna u srpskim sredinama na Kosovu registrovano je 505 novoobolelih. U nastavku i ostalim temama, na svim prelazima sa Kosova prema Srbiji nema dužih zadržavanja. Više u priči koja sledi. Tokom naših boravka ovde na prelazu Merdare nismo uspeli da primetimo neka veća zadržavanja. Svega nekoliko automobila je napustilo teritoriju Kosova, a isti je slučaj i sa ulaskom na Kosovo iz pravca Srbije. Prema podacima Ministarstva unutrašnjih poslova Kosova, gužvi nema ni na ostalim prelazima ka Srbiji. Tokom jula meseca prošle godine na Kosovo je preko prelaza Merdare iz dijaspore doputovalo oko 120.000 ljudi, dok je ove godine usled pandemije svega 40.000 ljudi odlučilo da godišnji odmor provede na Kosovu, izjavio je za KTV komandir prelaza Merdare Adem Krasnići.
Procedura prilikom ulaska na Kosovo je ostala ista kao i nakon popuštanja mera, što znači da nije neophodan negativan PCR test, već samo validan dokument. Sasvim drugačija situacija na prelazu Morina ka Albaniji, gde se tokom subotnjeg jutra put poznatih letovališta uputilo 15.000 građana Kosova, što je rekordan broj za ovaj period godine. Iz policije Kosova svim onima koji se odluče da krenu na put preporučuju da slede uputstva Ministarstva zdravlja, što podrazumeva obavezno nošenje maski, održavanje distance i lične higijene. Stotinak domaćinstava u naselju Preoce danima ima probleme sa kanalizacijom koja se izliva, a zabrinuti meštani strahuju zbog mogućeg širenja zaraze. Posebno zabrinjava činjenica da se kanalizaciona mreža preplavljena fekalijama i smećem izliva na stadion u neposrednoj blizini škole, obdaništa, ambulanti i pojedinih domaćinstava. Iako se žale zbog nesnosnog mirisa, to ne predstavlja jedini problem, jer u vreme epidemije koronavirusa, usled izlivanja kanalizacione mreže, preti i visok rizik širenja infektivnih zaraza. Ovo je već treća, četvrta godina kako se izliva kanalizacija, nikako da se reši ovaj slučaj. Sve se to obećava i nešto malo sanira, ali ne dolazi do pravih rezultata. Ovo nije bezbedno za našu decu, jer ovde se deca svakodnevno igraju. Ova kanalizacija sliva na stadion, kao što vidite, i tamo kod nas u Tominu ulicu. Uvek je zapušena, uvek ima neki smrt. A mi to tako imamo mnogo to decu, da ne može da se sanira jedna opština koja posjeduje toliko budžeta da ne može da sanira ovo, stvarno je sramota. A mi imamo problem u kanalizaciji, da deca nema gde da igraju i ja ne mogu da radim u radnju koji sam radio unutra. To je gore nego i jedna korona. Problem sa kojima se suočavaju meštani Preoca od ranije je poznat nadležnim institucijama u opštini Gračanica, navodi Aleksandar Kostić, predstavnik ovog sela, i apeluje na nadležne organe da blagovremeno reaguju. Opštinu smo kontaktirali, rekli ovo 2-3 dana da će da nam izađu u susret. Po meni najveći krivac je vodovod iz Prištine. Obećavali su nam svakog dana da će da dođu da reše problem. Treba cevke da se zamene ovde, ne samo da se očisti. Za sada nam nisu izašli u susret. Kada se reši ovaj problem, nadamo se da će ovih dana da nam zamenu cevke. Ja bih molio nadležne organe, opštinu Gračanica, da dezinfikuju ovaj stadion. Tu nam je ambulanta, dom kulture, škola, da nam pomognu. Direktor javnog komunalnog preduzeća Ekologija u Gračanici Igor Aritonović navodi da su upoznati sa problemom izlivanja kanalizacije, ali da to nije deo njihove nadležnosti. Ja kao direktor IKP Ekologija u Gračanici imam usku saradnju sa direktorom javnih službi opštine Gračanica i mi smo tu da ovakve procese više menadžiramo, identifikujemo i alarmiramo određene institucije koje su nadležne za rešavanje problema, ali naravno tu smo i da procese pomognemo ukoliko je to moguće. Ono što je u ovom slučaju problem jeste neažurnost regionalne kompanije Vodovod Priština. Portparolka Vodovode Priština Arijeta Mijeko Azizi u poruci našoj redakciji napominje da nisu upoznati sa problemom u Preocu i da će, ukoliko ustanove da je problem u njihovoj nadležnosti, poslati tim kako bi se sanirao problem kanalizacione mreže. Episkopski savet Srpske pravoslavne crkve je nakon razgovora sa ekspertskim timom crnogorske vlade saopštio da sa žaljenjem konstatuju da je najnovijim predlogom vlade pred crkvu postavljen ultimatum u vidu obavezne registracije mitropolije. Upravo su mi iz vladinog pregovaračkog tima za razgovore sa predstavnicima eparhija Srpske pravoslavne crkve javili da je druga runda pregovora na ekspertskom nivou okončana bez pozitivnog rezultata. Sa žaljenjem sam primio tu informaciju i želim da bez odlaganja našim građanima, vjernicima i ukupnoj javnosti ukažem na nekoliko važnih činjenica u vezi sa dijalogom koji smo povodom zakona o slobodi vjeroispovijesti vodili sa Mitropolijom Crnogorsko-Primorskom i ostalim eparhijama Srpske pravoslavne crkve. Kao što znate, vlada je odmah po usvajanju zakona u parlamentu bila inicijator dijaloga oko primjene ovog zakona. Željeli smo da kroz dijalog obezbijedimo dodatne garancije za položaj eparhija Srpske pravoslavne crkve u Crnoj Gori, da osiguramo postojeći režim korišćenja crkvene imovine
i ostvarivanja vjerskih prava i sloboda pravoslavnih vjernika, odnosno uslove za nesmetano vršenje vjerske službe od strane njihovih svještenika. U tom smislu, za više od pola godine od stupanja na snagu ovog zakona, vjerski, imovinsko-pravni i crkveni poredak mitropolije i ostalih eparhija ostao je nepromijenjen. Još koja je reč o vremenu, na Kosovu je tokom dana preovladavalo sunčano i toplo. U Prištini je najviša dnevna temperatura iznosila 26 stepeni. Prema najavama meteorologa, sutra nas očekuje pretežno sunčano i toplije, a samo je ponegde moguća kratkotrajna kiša ili pljusak. Minimalna dnevna 14, maksimalna do 30 stepeni. Toliko o ovim vestima. Budimo odgovorni. Doviđenja.